godina realizujemo zajedničke aktivnosti na polju promocije francuskog jezika, francuske kulture i svih frankofonih vrednosti. Iz vaše škole imamo izuzetne studente, izuzetne đake koji nam dolaze, koji rade i koji su uspešni u mnogim kompanijama, koji rade i u pedagoškom sistemu, u školskom sistemu kao profesori francuskog jezika. A kao što ste i kazali, naš departman u saradnji sa fakultetom i Ministarstvom prosvete Republike Srbije i Francuskim institutom nudi mogućnost stručnog usavršavanja profesora bilingvalnog odeljenja, odnosno francusko-srpskog bilingvalnog odeljenja. Mi smo prošle godine u septembru mesecu organizovali jedan stručni seminar. To ćemo nastaviti ove godine, dakle u periodu od septembra do decembra ove godine ćemo organizovati niz radionica i stručnih seminara gde će prosto nastavnici steći nova znanja, usavršiti svoje već postojeće znanja iz francuskog jezika kako bi nesmetano mogli da izvode nastavu iz nefiloloških predmeta kao što su istorija, matematika, geografija, informatika, fizika, sociologija i hemija i